Bosansko-hercegovački hadžije polako privode kraju posjet u Medini. Prema riječima Dževada Efendi Hadžića, šefa Ureda za hadž i umru Rijaseta Islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, sve planirane aktivnosti u Medini su obavljene i večera se hadžije pripremaju za sutrašnji četverosatni put ka svetom gradu Meki, u kojoj će obaviti umru i hadž. Ovom prilikom želim da istaknem da su sve naše hadžije i hadžinice dobro i zdravo. Hvala Allahu Dželešanuhu, nismo imali neki veći zdravstveni problema. Jučer smo obavili sa svim hadžijama boravak u Revdi i svi oni koji su željeli posjetiti Revdu imali su priliku i mogli su obaviti ibadete u Revdi. Dodao je da večeras počinju pripreme za odlazak u Meku. Večeras ako Bog da počinju pripreme za preseljenje, kako rekao, u Meku i obavili smo sve ono što je potrebno od priprema da hajirli i organizirano obavimo sa što manje stresa i sa što boljom organizacijom obavimo to, taj prevoz prema Meki. Ismetu Fazliću, građevinskom inženjeru, ovo nije prvi boravak u Medini. Ukazana nam je prilika da se drugi put pojavi na hađu. Prvi put sam obavio hađ za sebe 2018. Ove godine, ako Bog da, obavljam hađ kao bedel za svoju majku. Što se tiče utisaka, zaista je sve prelijepo. Hadži Hanumi Saji Alibalić je ovo prvi put da dolazi na hađ. Prvi put sam na hađu, došla sam sa bratom koji je moj mahrem, da ga Allah nagradi i čuva. Dakle, ovo je moj prvi put na hađu i ispunila se moja životna želja. Znači, nešto o čemu sanjam već godinama, da hodam ulicama kojima je hodao poslanik alejhi selam, da klanjam namaze u njegovoj džami. Svim riječima se zaista ne može opisati ovaj doživljaj. Senahid Musić iz Tareva, općina Kladanj, je također prvi put u Medini. Dakle, dolazim na hadž prvi put iz Medlisa Islamske zajednice općine Kladanj i veoma sam uzbuđen i presrećan sam što me Allah počastio Dželešanuhu da posjetim i zijaretim poslanikovu džamiju i da, ako Bog da, sutra krećemo ka časnom hramu Kjabi, da budemo Allahovi gosti, da budemo njegovoj milosti. Veoma sam presrećan, tako da nemam riječi opisati od smještaja, dočeka i obavljanja uslova, obavljanja namaza u poslanikovoj džamiji. Esri Ljajić, ovo nije prvi boravak u Medini i Meki, ali jeste prvi hadž. Ja inače sam iz Turske, porijeklju su naši iz Sandžaka. Ja sam ovdje došla sa mužom, ovo mi je prvi hadž. Ranije sam dva puta umre bila. Samo mogu da kažem, ovo treba da se preživi, ne da se priča. Ovdje je prelijepo. Danas nam je zadnji dan u Medinu. Ako Bog da, sutra idemo na hađ za Mekke. Svakome sretno i Allah da nam kabuli sve. Hadžije će još danas moći da poselame Muhammed alejhi selam i tokom dana na svakom koraku u haremu poslanikove alejhi selam džamije vide se prsluci sa bosansko-hercegovačkom zastavom, jer hadžije pokušavaju iskoristiti svaki trenutak posljednjeg dana boravka u Medini za ibadet, zikr i dove.